Ujedinjena seljačka stranka učestvovaće samostalno na lokalnim izborima u svim niškim gradskim opštinama, kao i za Nišku gradsku skupštinu. Poslednje potpise za učešće na lokalnim izborima Ujedinjena seljačka stranka predala je u subotu 23. maja u 20 časova. Tada je predata lista za gradsku opštinu Palilula pod nazivom USS Milija Miletić za Palilulu, a bit će pod rednim brojem 4. Kako je ranije najavio Milija Miletić, predsednik Ujedinjene seljačke stranke i narodni poslanik, očekivanje stranke je da će u svim niškim gradskim opštinama i u Skupštini grada osvojiti potreban broj glasova i preći cenzus od 3%, tako da će ojačati svoje pozicije u najvećem gradu na jugu Srbije. Na glasačkom listiću za grad Niš lista USS Milija Miletić bit će na 4. mestu, kao i na listićima u gradskim opštinama Panteleja i Palilula. U gradskoj opštini Medijana bit će na 3. mestu, u gradskoj opštini Crveni krst na 2. i u gradskoj opštini Niška Banja pod rednim brojem 5.